Sa preko 800 članova, košarkaški klub Railway najveći je košarkaški kolektiv u Bosni i Hercegovini. Sa 10 prijavljenih omladinskih takmičarskih selekcija u sezoni 2019-20, ovaj klub je postavio novi standard u Košarkaškom savezu Bosne i Hercegovine. Naš kadar koji vodi klub stvarno se trudi da imamo skoro pa idealne uslove za rad. Ne može biti bolje za klub koji sazrijeva igrača, ima talenata, imamo sad i želju i volju. Još od 1993. godine, kada je Košarkaški savez Bosne i Hercegovine osnovan, nijedan košarkaški klub nije prijavio 10 takmičarskih selekcija unutar jedne takmičarske sezone. Ipak, svojim najvećim uspjehom smatraju činjenicu da su zadržali kontinuitet, te da igraju svoju 17. sezonu. Ono što zaista moramo pohvaliti je da je opština Novi Grad jedina opština, jedina gradska opština koja ima jasno definisanu strategiju razvoja sporta, odnosno imaju javni registar, a po tom javnom registru košarkaški klub Railway nije samo najmasovniji košarkaški kolektiv, nego generalno najveća sportska škola registrovana na području opštine Novi Grad. Imamo nekih 300 članova djece koja su članovi škole košarke i članovi takmičarskih selekcija našeg kluba. Od sezone 2018-2019. Košarkaški klub Railway aktivno radi i sa djevojčicama i djevojkama. Pa tako od 10 takmičarskih selekcija, 3 čine ženske klubske omladinske selekcije. Dokaz kvalitetnog rada stručnog trenerskog kadra Košarkaškog kluba Railway je brojka od 19 igrača koji su branili ili trenutno brane grb i boje BH košarkaške reprezentacije. Najveći broj igrača je svoje prve košarkaške korake napravio baš u ovom klubu, a među njima je i Nihat Ćorović. Prva ljubav košarka i dalje, znači kroz svaku selekciju bio sam u ovom klubu i evo napokon i da igram za prvi tim Railwaya. Tu su treneri koji su nam podrška, igrači, mislim ovi momci, svi smo jedan uz drugoga. I Sanjin Damjanović je rastao sa ovim klubom. Ističe kako ga je košarka oblikovala i kao sportistu i kao čovjeka. Ja mislim da je to najbolji način odrastanja što neko dijete može poželiti, pogotovo u Railwayu, jer stvarno trener i pristup je fantastičan. Koga god znam, znači bukvalno sam rekao da dođe ovdje da trenira, jer sam od malena, eto od 8. godine, ja sam ovdje u ovom klubu. Pored vrhunskih rezultata, u košarkaškom klubu Railway se postižu i veliki ljudski rezultati. U ovom kolektivu su svi kao jedna porodica. Svakodnevno vježbaju, rade, treniraju, trude se, ali se i druže, pomažu, motivišu. S ciljem da nijedno dijete ne ostane uskraćeno i da svakom djetetu daju istu šansu. U protekloj sezoni je kroz projekat sufinansiranja i finansiranja djevojčica i dječaka lošijeg materijalnog stanja klub finansirao trenažni proces, nabavku opreme i odlazak na putovanja za 70 dječaka i djevojčica. To je Railway, istinski primjer uspješnog i primjernog kolektiva. Railway!